अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Huzur kaže mi normalno vidimo blagoslove i milost Allaha dželešanhu da većina ljudi na spominjanje milosti i blagoslove Allahovi svi kažu alhamdulillah, sva hvala pripada Allahu. Bilo da ti ljudi znaju duboko značenje riječi alhamdulillah ili ne, uvijek kažu alhamdulillah. Kao rezultat ove atmosfere oni osjećaju da čak ako ljudi, ako to kaže kao običaj, uvijek kažu alhamdulillah, makar to bilo na ceremonijalan način. Onaj koji ima vrlo malo znanja također zna da ove riječi se trebaju reći koji se odnose na hvala Allaha dželešanhu. Tako da i u riječima Ahmedi muslimana u takvim prilikama u kojima osoba izvlači, ima zadovoljstvo i sreću i kad Allahovi blagoslovi kad prima Allahove blagoslovi i kad se spuštaju na ljudi, u svakom slučaju on ima osjećaj da Allah dželešanuhu me blagoslovljava i pokazuje svoje blagonaklonosti prema meni i onda on alhamdulillah uvijek dolazi samo na njegov jezik spontano. Bilo da je to lična sreća ili prilika kad je džemat prima neke blagoslove od Allaha dželešanuhu. I ove riječi, ova riječ alhamdulillah koja se izgovara u tim prilikama uvijek se mogu čuti sa jezika i usta Ahmedi muslimana i treba biti tako. Međutim, izražavanje ovih riječi i izgovaranje za osobu koja kaže, koja i govori, treba biti puna blagoslova kad on to kaže i kad cijeni duboko značenje toga, dok to govori. Mi Ahmedi muslimani smo vrlo sretni da smo povjerovali u imama Mehdija i Mesaju ovog doba i mi vjerujemo u Mehdija, onoga koji je bio običan, i zbog ovog vjerovanja ovaj izraz alhamdulillah i bilo koje drugi izraz za časnog Kur'ana mi ne nalazimo nikakve teškoće da u razumijevanju stvarnog značenja ovoga pod uvjetom da smo vezani zato da imamo vezu s tim. Jer obećali bin alejhi selam nakon što je stekao znanje od Allaha dželešanuhu, on nas je obrazovao o filozofiji ovih riječi. Alhamdulillah na razne načine. Hazreti Mesih Maud alejhi selam
je objasnio značenje ovoga i ja sada želim dati kratko objašnjenje značenja. Obećal mi se, ali se nam kaže, treba biti jasno da riječ hvale, koja se upotrebljava za nečije dobre akcije, postupke kad radi neku naklonost i također hvalinoga koji je učinio neku blagonaklonost ili uslugu svojom namjerno i on pokazuje blagoslov. Ova riječ hamd samo može biti pripisana onom biću koji je glavni izvor svih blagoslova i blagodati. I onda on svjesno, znajući, pokazuje taj blagoslov, a ne znajući ili pod prinudom. Tako da značenje riječi hamd se može naći u prisustvu Allaha dželešanu koji zna o svemu. On je početak i kraj i svi blagoslovi su od njega i sva hvala pripada njemu na ovom svijetu i na budućem svijetu. I svaka hvala koja je učinjena osim njemu, korijeni uzrok je zapravo i povod Allah. To je značenje riječi hamd, koja se nalazi u ovom riječi hamd, hvala. Imajući sve ova značenja na umu, mi kažemo alhamdulillah, to onda postaje istinska hvala Allahu dželešanhu. I ovo treba musliman, mumin da čini. U časnom Kur'anu upotrebljava i na jako mnogo mjesta ovaj izraz u odnosu na koju našu pažnju skreće na Allahove blagoslove i na hvalu Allahu dželešanhu. Pozivajući se na ovaj dio, ja želim reći nešto još što je Mesih Maud alejhi selam, o čemu nam je dao objašnjenje riječi hamd i skrenuo pažnju pozivajući se na ovo. Jedna od ovih tačaka je da takva hvala za dobre postupke onome ko zaslužuje hvalu. I hvala je od raznih ljudi. Među ljudima jedan drugog hvale, međutim on kaže onaj koji zaslužuje hvalu i onaj koji zaslužuje osim Allaha, ko može biti drugi i više zaslužan toga. Dakle, ovo treba imati na umu da sva hvala, sve hvale pripadaju Allahu jer on najviše zaslužan toga. Tako da ova tačka, on kaže, ovo je hvala takvog bića koje daje blagoslove sa takvom namjerom. Dakle, blagoslovi i blagodati kad se spuštaju, oni koji primaju ove blagoslove više nego dobre osobe, te osobe njima su dati toj osobi s namjerom Allahovom. Ponekad Allah dželešanu pokazuje manifestaciju rahmenijata bez ikakvih postupaka, on nagrađuje ili on daje 1000 puta više nego što je postupak koji je učinjen, ili možda pod manifestacijom rahimijata, ako je dat blagoslov, to je također zbog namjere Allaha dželešanhu. Allah dželešanhu je taj koji osposobljava osobu da može raditi nešto, činiti nešto ili moliti ili činiti ibadet i kao rezultat toga proizvodene su dobre rezultate i onda Allah dželešanhu će blagosloviti takvu osobu. Onda treća stvar koju on spomenuo je, koju obično mi se spomenuo, u skladu sa njegovim namjerama data je blagonaklonost. I ko drugi je više od Allaha dželešanhu je taj koji prema njegovoj odredbi i namjeri on pokazuje blagoslove i blagodati i čini nešto i čini blagonaklonost svojim slugama. Allah dželešanhu voli da Allahu blagoslov bude pokazan ljudima, tako da je on proširio svoj djelokrug milosti. I kada Allahova obećanja u skladu sa njegovom odredbom budu dodana takvoj osobi, onda blagoslovi blagodati, kiša toga
je tolika da čovjek ne može u potpunosti obuhvatiti to. I ovakvu situaciju koju vidimo u ovo doba, mi vidimo sa zajednicom obećanog Mesija alejselama. Jer Allahova obećanja i Allahove odluke u pogledu njegove pobjede je dokaz toga. I onda on kaže, 4. tačku spominje i kaže, stvarno značenje zaslužene hvale, hamd riječi, je ono biće koje je glavno vrelo svih dobrota i korisnosti i dobrotvornosti. Kad osoba kaže alhamdulillah, treba da kaže da je samo Allahovo biće od kojeg osoba može dobiti sve blagoslove. I on je taj koje svjetlo nebesa i zemlje. Allah je tako spomenuo. I kad je on svjetlo nebesa i zemlje, onda osoba treba uvijek da se okreće tom svjetlu i treba ići k njemu i upućivati u srdne i ponizne dove. To je istinski put na koji tako će osoba istinski moliti Allaha i on će se kretati iz mraka na svjetlo i neprestano. I ovdje isto tako Allahova dobrotvornost i drugi aspekti toga počinje, kao što Allah dželešanu kaže, to jest Allah postaje prijatelj ovih ljudi koji vjeruju i onda on ih izvodi iz mraka i omogućava im, osposobljava ih da idu na svjetlo. A osoba koju Allah uzeo za prijatelja onda razumije nove puteve shvatanja istinskog značenja riječi hamd. I onda počinje nova serija Allahovih blagoslova odatle. Tako, u drugim riječima, onaj koji u istinu hvali Allaha dželešanuhu postaje primalac blagoslova Allaha dželešanuhu. I beskrajna serija blagoslova počinje u njegovom životu jedan za drugim i blagoslovi nastavljaju da se prospoju na njega. I onda on kaže, ovo je također je vrijedo da zapamtite da Allah dželešanuhu niti čini neku uslugu, niti pod prinudom, niti ne znajući. Umjesto toga zapravo Allah dželešanuhu sa punim razumijevanjem i znanjem to čini. On u potpunosti vrlo dobro zna da pokazuje naklonost i dobrotvornost i on ne uzima nikakvu nagradu za to. Međutim, on je također rekao svojim robovima, ako meni postanete zahvalni i ako budete pokazivali svoju dužnu pokornost Allahu, ja ću vam uvijek dati više. I moji blagoslovi, moje naklonosti će se nastaviti uvećavati. Ne samo ovi blagoslovi i blagodati da će vam doći u ovom životu, nego isto tako u budućem životu. Ovi blagoslovi će nastaviti da se spuštaju na vas. I istinsko značenje riječi hamd i hvale bit će beskrajna serija plodova učinjena vama na raspolaganju koju ćete nastaviti jesti, uzimati. Također je spomenuo ovu tačku, zapamtite da hvale koje vi činite, možda hvalite i nekoga drugog osim Allaha, to zapravo okreće osobu Allahu dželešanu. Tako treba da bude, takav treba da bude način i put. I istinski vjernik ima i treba da ima u potpunosti da cijeni, da bude svjestan ovo pravo značenje, da na kraju sva hvala pripada Allahu dželešanu, zato što je on gospodar svih moći i nebo i zemlja i sve, on je stvaralac svega, bilo da su to mrtve stvari ili žive, rastinje, zelenilo, ljudi ili životinje. On je stvaralac svih njih i on je taj koji je stvorio u njima ove atribute. On je taj Allah dželešanhu od kojeg ljudi mogu da imaju koristi. Tako
जिससे एक इंसान फायदा उठा सके। बस hvala bilo čega ili bilo kojeg ljudskog bića nema nekakvog značaja ukoliko u osoba Allah dželešanu nije usadio sposobnost da bude koristan drugim ljudima. Jako je mnogo drugih stvari koje vidimo फायदा पहुंचाने वाली na ovoj zemlji बेशुमार चीजें जो हम देखते हैं इस जमीन पर भी। odlika davanja dobrotvornosti je data od Allaha i ova dobrotvornost se ne može steći ukoliko Allah ne dadne. Dakle, kad god ovi atributi कोई फायदा हासिल किया जाए, बस जब हर खसूसियत हर एक को svako koji ih izvlači i dobiva, on ih prima kroz Allaha और उसके कानून i poslije to izvlačenja koristi i dobrobiti osim od, ne može niko imati osim od Allaha i zato se treba izgovarati hvala Allahu dželešanu i ta hvala treba biti Allahu dželešanu jer on omogućuje sva ova sredstva i kao rezultat toga Allahovi robovi su se okoristili od toga, musliman, mumin je okoristio se od određenih stvari. अल्लाह के बंदे ने Međutim, ovo je također nalog i naredba da ovaj izražavanje zahvalnosti ljudima također treba da izražavamo. Ako imate koristi od ljudi, trebate također biti zahvalni također i ovim ljudima. Ako किसी दूसरे इंसान से izrazite svoju zahvalnost ljudskim bićima sa namjerom da je Allah dželešanhu je poslao njih za vašu korist की जाए कि खुदा ताला i da je ta osoba postalo sredstvo za moju korist i za moje popravak i popravljanje i za boljitak, ovo je također način izražavanja zahvalnosti Allahu dželešanhu. तो ये भी खुदा ताला की शुक्रगुजारी है। I ova zahvalnost pripada tom gospodaru svemira koji je gospodar svih svemira koji nas je stvorio i on je stvorio sredstva za našu hranu i sve omogućio, obskrbio. Onda Božji rob ne smije uzimati nikoga drugog osim Allaha dželešanu kao svog gospodara i ne smije smatrati da zbog tog i tog čovjeka je tebi omogućeno nešto. Istinski gospodar, istinski stvaralac je Allah koji je gospodar cijelog svemira. Ovo je tvrdnja istinskog vjernika da kad god mu bude pokazana milost od drugih ljudi, on to smatra da je glavno vrelo svih ovih blagodati Allah dželešanuhu i njegovo biće. एहसान का मंबा खुदा ताला की जात को समझते हैं। Umjesto toga da od neke osobe neko dobro dolazi njemu, kad mu je urađena neka dobrotvornost i korist, on uvijek smatra da izvor svega toga Allah. Allah je taj koji je stavio tu misao u tog čovjeka da čini dobro drugim ljudima. Tako da razmišljanje istinskog vjernika na svaku korist koju dobije i dobrotvornost, bilo iz kojeg izvora da to dolazi, uvijek se vraća Allahu dželešanu i odvodi vjernika Allahu dželešanu. I kad postoji situacija tu kad je prisutna, to je ta stvarna zahvalnost na koju je privukao pažnju, skrenuo pažnju Mesih Maud alejhi selam i traži od nas da usmjerimo svoju pažnju na to. Allahovom milošću हमें तो većina članova džemata जो काम करने का फरमाया अल्लाह ताला के फजल uvijek hvale Allaha dželešanu sa ovim razumijevanjem i shvatanjem i tako i treba da bude. Jer vjera अल्लाह ताला की također se uvećava sa ovakvim konceptom hvale. कि ईमान भी Međutim, džemat kao cjelina treba također da znate da razmišljate tako da u svakom prilikom Allah dželešanu koji uvijek pokazuje džematu napredak u svakom pravcu, za njega mi trebamo postati oni koji uvijek hvale Allaha dželešanu i da uvijek kažemo i da razumijemo istinski duh elhamdulillah riječi. I onda kada hvalimo skupa sa ovim razumijevanjem, onda će sigurno kiša blahu i blagoslova na nas spustiti mnogostruko više. Ova istinski riječ hamd i hvala također dovodi do duhovne revolucije u osobi इंसान के अंदर i omogućavamo, osposobljavamo da izbjegava pripisivanje partnera sa Allahom i okreće Allahovog roba da bude istinski Allahov rob. I isto tako
osoba postaje osoba koja traga za Allahovim naredbama i uputama koje Allah dželešanuhu nam naredio da činimo i ove ljudske vrijednosti. Osoba bude privučena toj ideji da slijedi ove atribute i da pokazuje dobre primjere toga. Tako, ovo je hamd, ovo je hvala o kojoj treba uvijek da vodimo računa. U hudbi petkom prošlog petka koju sam ja održao u Kanadi, u kojoj sam spomenuo o omladini Amerike i Kanade, da su oni, da ih je Allah dželešanuhu omogućio, osposobio i da su postali vrlo aktivni u radu džemata, pogotovo u osnivanju odnosa s drugim ljudima i veza. Oni su napravili vrlo značajan napredak u tom pogledu i onda, alhamdulillah, bili su prisutni dobri rezultati tih kontakata i veza. Oni su u dodiru sa mnogim obrazovanim ljudima, ljudima od intelekta, i oni imaju kontakt i u vezi su sa tim ljudima. I kao rezultat ovih kontakata, kad sam ja otišao tamo, Huzur kaže, onda s mnogim ljudima sam se sreo i mnogi su došli u našu misionarsku kuću i tamo se sreli sa mnom. Ljudi vrlo visokog položaja, za koje se uglavnom većinom smatra da oni ne bi došli. Ovi ljudi koji prave politiku zemlje, određuju politiku zemlje i koji upravljaju svijetom i prave politiku, kreiraju politiku. Ja sam ponekad razgovarao sa njima i uputio ih i obrazovao, i ovo je, dao im obrazovanje, i ovo je korist od ove kampanje. Ja sam rekao da glavna uloga u ovom aspektu odigrala omladina. Međutim, ova omladina, bilo da su iz Amerike ili Kanade ili bilo koje druge zemlje, ja želim da skrenem njihovu pažnju na jednu tačku, na jednu stvar, da ovo svjetski kontakti nikada nemojte ih smatrati kao veliko dostignuće. Da, Allah dželešanuhu vam je dao priliku da možete imati kontakte sa ovim ljudima visokog položaja i bili ste osposobljeni, Allah vam je omogućio da prenesete poruku učenja Islama, poruku Islama koja je bazirana na istinskoj pravdi i poštenju, i sada ste omogućili da ovi ljudi dođu i da vide mene i aranžirali, uredili ste neki programe i Allah je omogućio meni, Huzur kaže da bio sam s njim da im kažem o prelijepom učenju Islama i kroz njih ja sam mogao da uputim poruku ovim ljudima koji su na visini, koji kontrolišu vlade, i bio sam da im kažem kako mogu da upravljaju svijetom, kako je ispravno. Prva stvar, ja želim da kažem omladini svuda, jer upravo sam bio u posjeti Americi i Kanadi, pogotovo su oni meni na umu, ja pogotovo njima želim da kažem da vaši kontakti, vaši uspjesi, nemojte ih pripisivati svojim nekim sposobnostima i odlikama. Hvalite Allaha dželešanuhu, jer vas je on osposobio, omogućio da osnovite ove kontakte, i kroz ove kontakte naš cilj nije da steknemo nikakve lične, ne smijete nikakve, vaš cilj ne smije biti da neke lične ciljeve ostvarite, nego da omogućite uput u svijetu. To je naš cilj. I koliko god je moguće, mi treba da ih dovedemo na ispravan put i da im kažemo puteve, način da slijede taj put. On treba da to prihvate ili da smo mi barem bili u stanju da ispunimo svoju dužnost u tom pogledu. I nadalje da zaštitimo svijet od nereda i uništenja. Jer put kojim svijet ide u ovom momentu, ako nastavi ovim putem, mi možemo vidjeti veliku uništenje na kraju. Zato ljudi svijeta trebaju biti dovedeni Allahu dželešanuhu. Ako neko misli da kroz ove kontakte da su vaši interesi privatni vezani za to, ili da je to rezultat
bilo kakve vaše mogućnosti, sposobnosti ili da je s tim povezan napredak Ahmedijata, to je potpuno pogrešno. Kao što sam objasnio, predmet hamd, ovo je Allahova odredba da zajednica obećanog Mesija alejhi selama će biti blagoslovljena napretkom i uspjehom i postići ovu, da postignemo ovu pobjedu. Naši napori su vrlo skromni i beznačajni. Oni dolaze samo kao rezultata Allahovog blagoslova i oni se od Allaha. Zato plodovi svakog napora nije rezultat ličnih sposobnosti. To je sve zbog Allahovih blagoslova zapravo. Činjenica je da je zbog Allahovih blagoslova sve što smo poslije stvari. Ako nastavimo tako razmišljati, onda će se Allahovi blagoslovi nastaviti uvećavati i pojačavati. Zbog od ovih svjetskih ljudi mi ništa ne želimo postići. Naš cilj je zapravo da im prenesemo poruku i damo uputu. I ljudi su pročitali izvještaj moje posjeti Americi u Al-Fazl na novinama. U Ameriki, na tom mjestu u zgradi koja je poznata Capitol Hill, gdje američki kongres i senat zasjedaju i odlučuju o svojoj zemlji i u drugim zemljama, i tamo je jako puno službi zemlji. Na tom mjestu je bi održano jedan program u holu i ja sam im kratko govorio. Naši protivnici, neki od njih, su to iskoristili da rašire propagandu protiv džemata u Pakistanu, tako da bi podigli bunu protiv džemata u Pakistanu. Međutim, oni nisu bili u stanju da to postignu. Ovo je bilo njihovo razmišljanje da će možda za Ahmedi, da sam ja otišao da molim nešto od američke vlade ili Bože sačuvaj protiv Pakistana, protiv moje zemlje. Da sam ja bio tamo da nešto, kojim neku zavir protiv svoje zemlje. Ovo bi se moglo razumjeti, ovo ne mogu razumjeti ljudi, ne možemo razumjeti, kogod ima imalo poštenja, ne može razumjeti razmišljavih ljudi. Oni su mogli jasno da vide, jer sam ja i otišao da im bilo šta kažem i tražim nešto o njim. Ja i potpuno ovisim o Allahu dželešanu. Napredak džemata je samo Allahovom milošću, a ne uz pomoć bilo koje zemlje, i nikada mi nismo ni pomislili na to. I što se tiče zavjere protiv moje vlastite zemlje, Huzur kaže, treba da znate da mi volimo svoju zemlju više nego ovi ljudi tamo, koji nemaju ništa sa stvaranjem Pakistana, nisu igrali nikakvu ulogu, niti igraju ulogu održavanja ove zemlje. Zapravo su ovo ljudi koji stavljaju na kocku sav imetak ove zemlje i dovode na rub uništenja i propasti. Što se tiče pitanja da nešto dobijemo, dozvolite mi da im kažem da 2008. godine kad sam otišao tamo na obilježavanje 100-godišnjice, oni su gledali na ljude koji su bili prisutni. Samo jedan senator, nekoliko minuta, možda 5 minuta, on je došao prije programa i vratio se. I senatori, kongresmeni, niko nije bio tamo. I ja sam govorio sa njima samo par minuta, oni su mene pitali šta ja želim od njih. Ovo je meni izgledalo kao da neko pita šta si ti došao da tražiš od nas. Jer oni imaju shvatanje o Pakistancima da samo dolaze da prose nešto. Kada sam im ja rekao, odmah im rekao da ja nisam došao da ništa ne tražim od njih, da bilo što tražim od njih, ali želim da im kažem, ako hoćete da utemeljite mir u svijetu, ja sam došao da vam kažem koji putevi treba da usvojite i kako treba da ispravite svoje puteve, na koji način. U svakom slučaju, samo jedan senator je došao i poslije nekoliko minuta razgovarao sa mnom i otišao je. Međutim, u ovom predavanju i u ovom programu koji se dogodi, koji je održan na Capitol Hillu, koji je spomenuo Huzur u toku po ovoj posjeti, što se tiče važnosti toga, za mene je to toliko bilo da su se ovi vođe okupile
i obrazovani ljudi i elita su bili tamo. अगर ये लीडर इकट्ठे हो जाएं I ja sam bio u stanju da im kažem o nekim aspektima islamskog učenja i za utemeljenje svjetskog mira. Ako ovi ljudi hoće da slušaju, da me poslušaju, možda će biti u stanju da poduzmu ispravne korake, da možda imaju ideje o tome. Na tom programu bili su predstavnici CNN-a i oni su me intervjuistali i osim drugih stvari, on je rekao: ovo je za vas vrlo važna prilika, kako se vi osjećate u tom pogledu? Huzur kaže, ja sam rekao, कि तुम्हारे लिए बड़ा अहम मौका ja sam odjedan put rekao, कैसा महसूस कर रहे हो za mene to nije nikakva važna prilika. Da ja bi zbog toga trebao कि मेरे लिए तो कोई ऐसा ज्यादा अहम biti uzbuđen. जिसकी वजह से मैं To nije prilika zbog koje bih ja trebao biti mnogo uzbuđen. Stvarna svrha moj posjeti u Americi je da se sretnem sa našim vlastitim ljudima i da učinim nešto u pogledu popravljanja položaja religije i duhovnog položaja ljudi. रूहानी हालत On je onda rekao, ovaj novinar, da ova izjava वो कहने लगा कि तुम्हारा ये बात जो है अमरीका možda odbije ove političare kao da ne prepisujete nikakve važnosti ovom programu. ये बात बहरहाल इनसे Međutim, on kaže, ja neću reći ovo ljudima. Ovi svjetski ljudi, možda je za njih to bila neka važnost, međutim, nije u našim očima. Da, mi pokazujemo dobar moral i mi zahvaljujemo se ovim ljudima da su oni došli, da su slušali naš govor i slično tome prije ovog programa. कि उन्होंने हमारी बातें सुनी Dok bilo je nekih još susreta i sastanaka फंक्शन से पहले i određeni poglavari iz raznih religija i vojske također su došli da me vide zbog veza sa članovima Ahmedijata. Bilo ih je 4 i 5 ili 5. हमारे एक अहमदी Jedan od njih mi je rekao, Huzur kaže, 4-5 आदमी sutra तो एक ने उनमें से मुझे कहा vi idete da se obratite kongresmena i senatorima. Zar ne osjećate se nervozni? Huzur kaže, ne, jer ja treba da govorim o islamu i Kur'anu. I ja ne mislim da je bilo kakav razlog za mene da budem nervozan. Allah Đelešanuhu je taj koji osposobljava i mogućava i ja imam priliku, nekoliko prilika sam imao. On je lično rekao, ako postoji takva prilika, i za nas mi bi bili jako nervozni, puno bi govorili o tome. Zato što ovi ljudi, razlog zato je da, iako su oni vjerski poglavari, obavljaju svoje vjerske ceremonije, oni su za to navikli. Međutim, imaju ovaj element, ovo svjetske mudrosti u sebi. I ime Capitol Hill je nešto što je za njih, ulijeva im strah, čak i ako su Amerikanci. Međutim, onaj ko vjeruje apsolutno u jednog jedinog Boga, za njega je jedino Allah taj koji je sve i tako i treba da bude. वाहिद को मानने वाले के लिए खुदा ही सब कुछ है और होना चाहिए जमात पर एतराज करने वाले भी I ovi ljudi koji su impresirani o svjetskim ljudima, oni su kao ovi ljudi koji su impresirani ovim ljudima, visokim ljudima i और इन लोगों को इस मुतासर होने की वजह से कभी तौफीक नहीं मिली možda su i imali neku priliku oni i drugi muslimanski vođe, međutim nisu bili u stanju da prenesu poruku Islama i Kur'ana. Dakle, nakon održavanja ovog programa, nakon što završetka, jedan kongresman je govorio s jednom osobom i jedan Ahmed je to čuo i rekao, muslimanske vođe trebaju biti ovakvi i trebaju govoriti otvoreno i hrabro i da kažu jasnim riječima poruku Islama. To je bilo njihov dojam. और पुरजोर अल्फाज में करें I ovo je nešto što nije podareno nijednom vjerskom vođi, bilo da su muslimani ili ne, ili vladama, jer ovi ljudi općenito su naklonjeni ovo svjetskim aspektima i ciljevima i dobitima. Tako da mladi ljudi uvijek moraju imati ove kontakte s ovakvim razumijevanjem, da ne žele ništa od ovih svjetskih vođa, nego treba zapravo da im daju. I osjećaj zahvalnosti uvijek treba više nego išta drugo prema Allahu Đelešanu. I onda ćete vidjeti kako će se Allahovi blagoslovi uvećati. Zapamtite और फिर देखें कि
da u poslovima džemata ovo svjetsko razmišljanje nikada nije od koristi. A ako smatrate da su ovo svjetski ljudi sva pomoć i da su oni ti, trebate uvijek znati da je Allah taj koji nam daje sav blagoslov i da on ima moć da ove od vas oduzme blagoslove ako budete smatrati da su oni dolaze od ljudi. Zato uvijek trebate hvaliti Allah dželšanhu i radi Allahovog zadovoljstva i da uvijek takav bude slučaj, a ne veza sa bilo kakvim svjetskim ljudima. To nije naš cilj ili naš motiv. Ovo nije bio slučaj u prošlosti, niti će to biti u budućnosti. Niti je cilj našeg života da dobijemo bilo šta od ovih svjetskih ljudi. Bilo da je to Capitol Hill u Americi ili bilo koje drugo mjesto, održavanje programa tamo nikada nije bio cilj našeg života, niti je cilj sada. Ovo nije najviša tačka naših dostignuća. Ovo svi Ahmedi moraju zapamtiti i kogod ima veze sa ovim ljudima, morate znati da naš cilj je da učinimo svijet da se pokori uzvišenom Allahu dželešanu. To je naš cilj. To je naša svrha. I da uzdignemo zastavu časnog poslanika Muhameda alejhi selama u svim kućama. Većina ljudi su vidjeli i čitali izvještaj da što god sam ja tamo rekao, da je to bilo u svjetlu učenja časnog Kur'ana. Ja sam spomenuo u vezi s tim poruku istine časnog Kur'ana koju sam ja nastao objasniti. Nije to bila nikakva moja odličnost. Ja sebe smatram da nemam mnogo znanja i smatram se beznačajnim. Međutim, predstavljanje obećanog Mesija alejhi selama u tom položaju ja sam tamo otišao. Skupa s tim, njegov učitelj i naš učitelj, obećanje koje je njemu dat Allah dželešanu, to je bilo vezano s tim i to je to bilo uže za koje se držimo. Kad sam išao tamo, ja sam molio Allah dželešanu, huzur kaže, i samo sam razmišljao o tome da ovi ljudi, su ljudi vrlo visokog položaja, ovo je vrlo visoko mjesto. Prije toga ja nisam čak ni pomislio o tome. To je bilo nešto što je meni došlo na pamet, da sam ja vrlo ponizan rob i ja Rabi, dragi Allahu, ja tvoju poruku prenosim ljudima i poruku obećanog Mesija alejhi selam. Zbog toga ti me pomozi i pokazi manifestaciju obećanja koje se obećao Mesija i pokazi mi manifestaciju primanja, ispunjati obećanja danas. Allah je primio ovu dovu i ovi ljudi koji su ovo cijenili, koji su razumjeli, vrlo dobro su znali i cijenili su ovo i oni su to spomenuli drugim ljudima da cijeli svijet zna. Huzur je sad spomenuo ime jednog od čovjeka, kaže tamo Čan Ameli. On je spomenuo kratak članak. Ja mislim da on treba poslati u druge magazine, Fazal i druge magazine da ga objave. Taj članak je u pogledu položaja ovih političara i komentara koji su oni dali. Taj članak govori o tome kako su oni bili pod utjecajem toga, kako ih se to dojmilo. Tako da ovaj program, u ovom programu 29 kongresmena i senatora su bili prisutni. Ljudi koji su iz Pentagona bili, profesori. Ukupan broj je bio 110. Tako da normalno u skladu sa tradicijom i oni su rekli da kongresmeni i senatori normalno ne sjede vrlo dugo. Oni sjede par minuta i vrati se. Tako da je ovo je standard njihovog vlastitog morala. Međutim, svako zna da oni ne sjede dugo, ono malo sjede pa se vrate. Međutim, na našem programu, osim dvoje ili troje koji su tražili odobrenje da odu, svi ostali su ostali cijelo vrijeme dok čitav program nije bio završen. Jedan birokrata sa Capitol Hilla, on je vrlo utjecajan. On je rekao, zadnjih 50 godina ja sam ovdje. Ovo je prvi put da sam ja vidio
कहते हैं कहा कि मैं 15 साल से यहाँ हूँ da više od 10 senatora su došli zajedno na jedan program. Drugo, कांग्रेसमैन या सेनेटर कभी किसी फंक्शन में इकट्ठे kogod da bi održavao govor, oni ostanu nekoliko minuta i oni odu. चाहे किसका मर्जी प्रोग्राम हो Čak njihovi nacionalni vođe kad uđu ne ostanu vrlo dugo. I ova stvar je bila jedinstvena i neobična. I za mene neobično. Ovaj čovjek je rekao da su vođe raznih partija i upravljači i opozicija došli su i tamo su sjedili. Senator kojeg sam spomenuo, on se sreo sa mnom 2008. i njegovo ponašanje je bilo vrlo oholo. I ta osoba je tamo bila i on je došao čak na pozornicu i govorio. I on je ostao cijelo vrijeme dok sam ja govorio, do kraja. Bilo je nekih ljudi, nekih kongresmena koji zbog nije bilo dovoljno prostora, ova sala nije bila baš velika i ova soba je poznata kao zlatna soba i ovo je najbolje mjesta i najbolji programi se tamo održavaju. Međutim, zbog nedovoljno nije bilo dovoljno stolica, neki su morali da sjede. I oni su stajali, mnogi su stajali i to nije baš u liniji s njihovim temperamentom. Oni su bili vrlo jednostavni ljudi i držali su se pravde. I ja sam im rekao da se moraju toga držati, ako ne utemelje pravdu, neće biti u stanju da imaju vlast i da vladaju svijetom. Security Council i Ujedinjene nacije, sve zemlje u njima moraju oni moraju tretirati sve zemlje jednako, ne smiju gledati na imetak drugih zemalja. Ove su sve stvari koje sam ja spomenuo, uzor kaže. Ne može niko reći da je ono što oni voli, što im je drago, ali sve sam ja to spomenuo u pogledu, pozivajući se na učenje častom Kur'anom. Poslije mog govora, prvi muslimanski kongresmen koji je afrički Amerikanac, on je rekao, meni se jako dopada ova tačka, da ne treba da gledamo sa pohlepom na imetak drugih zemalja, na bogatstvo drugih zemalja i vi znate šta se uradilo. I on kaže, ovo predavanje treba biti objavljeno i preneseno svim ljudima čim je prije moguće. Komentar ovog kongresmena je bilo da ova poruka je takva koju Amerikanci jako treba, američka vlada i američki narod jako treba. Tako da prelijepo učenje islama, prenošenje prelijepog učenja islama smo mi učinili potpuno zbog blagoslova Allaha dželešanu. Je li to ostavilo dobar dojam ili ne? Hoće li ne posvetiti pažnju tome i slušati pažljivo ili ne? Međutim, ovo prelijepo učenje islama im je učinjeno jasnim. Tako da stvarna hvala pripada Allahu koji je obezbijedio ove sve aranžmane i ovo treba da zapamtite i da svi Ahmedi to zapamte. Svaki pojedini Ahmedi ovo mora znati, imati na umu. Slično tome, u svim sastancima ja sam skrenuo pažnju svima na pravdu. Ako posveti pažnju tome, ovaj svijet će biti spašen od nereda i oni sami će biti spašeni. Ako ne, onda će se ostvariti Allahova odredba. U Kanadi isto tako Allahovom milošću omladina, sekretari hadža i njegovi članovi njegovog tima imaju dobre odnose sa novim kontaktima i održavaju stare kontakte i veze. Oni također trebaju biti zahvalni Allahu dželešanuhu da ih je on omogućio, sposobio da mogu da obave određene službe džematu i da učine dobro ljudima. Mnogi vođe partija i političari koji su došli i susreli se sa mnom, ja sam im rekao da ako hoće da učine ovaj svijet da bude u miru, neophodno je da kažu svim obrazovanim ljudima da se moraju držati pravde i poštenja. U vrijeme u Kanadi su bile dvije prilike, bio je prijem, ili možemo reći kao, zapravo Novi Zađen Tahir Hall se zove ta sala. Tamo su bili političari iz Kanade i drugi ljudi su došli u ogromnom broju.
Ovim ljudima je rečeno, ja sam imao priliku da im kažem nešto u svjetlu učenja islama. Komentari ovih učesnika koji su došli do mene vrlo su pozitivni i ovi komentari možda se preokrenu i možda budu u stanju da preokrenu njihovo razmišljanje. U pogledu ovog Tahir Halla ja sam spomenuo da jedna organizacija, odjeljenja vlade koji pomažu nevladine organizacije, oni su obećali $2,5 miliona da daju za gradnju, a jedan dio će biti plaćen od zajednice. Kad sam ja saznao, sam rekao ove pare trebaju biti vraćene vladi, a džemat sam treba da izradi, tako da je džemat Allahovom milošću bio u stanju da izradi 7 miliona funti je izgrađeno i tamo je napravljeno mjesto za gradnju džamije. Iako džemat u Kanadi ima neke planove da izradi džamiju i napravljeni su projekti za nekoliko miliona, džemat nastoji da primjeni provede ove planove. Tamo je džemat koji je vrlo napredan u finansijskom žrtvovanju, da je Allah blagoslovi, i ova zajednica, mjesto koje se koristi za fakultet Ahmedija džamiju, mjesto je kupljeno, sad oni imaju veliku zgradu sa kancelarijama i vrlo je mirno mjesto i imaće bolju kontrolu. Dakle, gledajući na ove napretke, jednostavno srce nam je ispunjeno zahvalnošću Allahu dželešanuhu. Da Allah dželešanuhu učini da svaki član džemata bude pun hvali Allahu dželešanuhu. I zbog ovog napretka džematu, premijer Fontario, on je insistirao i on je uredio jedan prijem, organizovao jedan prijem. Džemat ima vrlo dobre odnose na svim nivoima. On je došao prilikom moje posjeti Kanadi i rekao je da želi da održi prijem u moju čast. I kad sam ja to odbio i rekao sam da je vrijeme vrlo kratko i tamo trebaju to da aranžiraju i tako dalje i da će biti teško ići tamo, da će puno vremena biti izgubljeno tamo. On je na to rekao, ja ću održati prijem na bilo kojem mjestu koje je blizu vašeg mjesta gdje boravite, ali vi morate doći. Ja vas molim da dođete. Kaže da meni je bilo teško da ga odbijem. Tako da se oni održali prijem i vrlo lijepim riječima on je spomenuo džemat i aktivnosti džemata, iskazao je veliko poštovanje i cijenio je aktivnosti džemata. 20 minuta ja sam tamo govorio svim ljudima koji su došli na prijem. Tako što se tiče odnosa, džemat Kanade, oni imaju vrlo dobre odnose sa određenim vršiocima dužnosti, službenicima i također obični članovi džemata. Ovi odnosi, veze koje su tamo, oni ne samo da ih održavaju, oni šire te veze. Kao što sam rekao, uvijek zapamtite da je to zbog Allahovih blagoslova, a ne zbog neke vaše sposobnosti i vaših odlika ili nekih ljudi. Allahovom milošću džemat Kanade jako ide naprijed u svojoj odanosti i žrtvovanju. U zadnjim petkom ja sam spomenuo da zbog nekih tehničkih i malih stvari ja sam iskazao nezadovoljstvo. Kad sam sreo kasnije članove džemata, oni su se izvinjavali i plakali su, jecali su i kroz pismo isto tako, izvinjavali su se i tražili da im oprostim. Kad sam ja izrazio svoje nezadovoljstvo zato što neki od odjeljenja nisu obavljali dužnost kako treba, međutim to ne važi za cijelu zajednicu, cijeli džemat. Ljubav i predanost članova džemata, ja sam zbog toga spomenuo da ja nemam tako osjećaj da ima takvih članova koji zaslužuju još jednu šansu. Ja bi predložio da se održi dženstva skupa s Amerikom. Da, u toku dželse tačno je da su bile neke greške od strane menadžmenta i neki vršioci dužnosti i radnici ili članovi džemata nisu ispunili svoje dužnosti kako treba. Naprimjer, žene uvijek prave prigovore da je bila galama
u nekim dijelima i nisu mogli slušati govore. Međutim, u svim ovim stvarima popravljanje i reforma svih ovih stvari treba biti napravljeno od strane radnika i muškaraca i žena. I ako posvetite pažnju svim ovim stvarima, ove stvari mogu biti popravljene. Ako hoće da traži oprost, onda to treba biti učinjeno od strane vršioca dužnosti i radnika. Oni trebaju tražiti oprost. A drugi članovi džemata su bili jako tužni i što sam ja iskazao svoje nezadovoljstvo. Međutim, gledajući na predanost i ljubav džemata Kanade, moje srce je potpuno ispunjeno time. Jedna stvar, u selu Mir, sada u drugom selu ovog sela, ono je naseljeno preko ceste, ima nekih ljudi koji su tamo kupili kuće, skoro 100.000 kuća je tamo, tako da je uvijek tamo veliki broj ljudi prisutno u džami i tamo je velika gužva i izgleda kao da je Ahmedija atmosfera tamo i Allahovom milošću, gledajući na predanost i ljubav članova džemata, kao što sam rekao, jednostavno je srce ispunjeno zahvalnošću Allahu dželešanuhu. I zaista je čovjek sretan vidjeti kako je Allah obećan me sve poklonio, kako predivne ljude. Oni su otišli do krajnosti u svojoj ljubavi prema halifatu i svaki dan je bilo jako mnogo ljudi u selu Mir, kao što sam rekao. Zapravo bilo je samo nekoliko dana, Ramazan se približava, ja sam želio tamo ostati duže, međutim zbog Ramazana ja sam se morao vratiti. Ovo je također jedan od blagoslova Allaha dželešanuhu, da mjesto dželse gdje se održavala u pogledu određenih aranžmana postalo je malo i bilo je problema sa parkiralištem, tako da džemat treba da uzme u obzir širenje mjesta za dželsu i ne trebaju da se brinu kako će biti napravljen aranžman. Allah dželešanuhu, kad on uvećava svoje zahtjeve, on također učini na raspolaganju ove stvari. Dakle, vaše je da budete zahvalni Allahu dželešanuhu i Allah dželešanuhu će napraviti opskrbu za to. Druga stvar koju želim da kažem, Kanadi, također i Americi i također Velikoj Britaniji, sada ljudi dolaze, da izbjeglice i tražioci azila koji dolaze ovdje, mnogi su novi, oni također treba da zapamte da je to Allahov blagoslov što se oni ovdje i da bi upili što više Allahovi blagoslova, oni ne smiju dozvoliti da budu potpuno izgubljeni u svijetu. Umjesto toga treba da vežete sebe za Allahom dželešanu i uvijek imajte na umu Allahovo naredbe i Allahovo zadovoljstvo. Pogotovo mladi ljudi i omladina. Vi morate zapamtiti da što više budete zahvalni Allahu dželešanuhu, više ćete hvaliti Allaha dželešanuhu i Allahovi blagoslovi će se nastaviti uvećavati. Zbog teškoća u Pakistanu vi ste došli ovdje, zapamtite ove teškoće i onda pamtite Allaha dželešanuhu. Novi koji su došli ovdje uvijek treba da pokažu dobre primjene i posvetite pažnju tome, i muškarci i žene. Tako da dok postanete primaoci Allahovih blagoslova, također trebate za druge ljude pokazati dobar primjer. I Ahmedi koji su ovdje stanovnici trebaju također za njih biti dobar uzor. Zapamtite uvijek ovu stvar, da ovdje dolazite, da vaš dolazak ovdje ne smije biti radi svijeta, nego treba da pamtite religiju, svoju vjeru. Sada, za 2 dana počinje Ramazan u Americi i Kanadi. Možda će sutra početi. Nastojte da izvučete maksimalne koristi u Ramazanu kroz svoj ibadet, kroz svoje dove, dovete i do maksimuma. Ovo su dani da upijete blagoslove i da privučete blagoslove i milost Allaha dželešanuhu. Nastojte da maksimizirate svoju korist iz toga, da Allah omogući sve Ahmedi za to. Tako da možemo dobiti Allahove blagoslove više nego ikada prije i da ih vidimo da se spuštaju na nas. I da Allah učini da tako bude. Sada poslije džume namaza ja ću voditi 2 dženaze namaza. Za 2 osobe dženaze namaz.
Jedna je za šehid Ahmedi Čodri Naim Gundul Saab, दो जनाजे भी पढ़ाऊंगा। एक koji je bio sin Čodri Abdul Saiba. हमारे एक शहीद जिनको कल शहीद किया गया On je bio ubijen juče. गुंदल साहब का है, Inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. चौधरी अब्दुल वाहिद साहब और उनकी टाउन जिला Njegov djed इनकी कल ही शहादत हुई है। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। आपके दादा Naim Sahib je bio rođen 61. godine u oblasti Sargoda i 71. otišao je u Gudurfar i Rangitown u Karači. शुमाली सरगोदा चक 99 शुमाली सरगोदा के थे। 1914. njegova je nena dala zavid bajata रंगी टाउन में na drugog halife, a njegov djed je kasnije dao zavid bajata. 1914 में इनकी दादी ने खलीफतुल इंसानी के हाथ पर बैत की थी। On je bio ubijen, kao što sam rekao. On je bio pomoćnik direktora u Pakistanu. ये शहीद मरहूम एम.ए. इकनॉमिक्स Kako je on ubijen ujutro 19. jula? में बतौर असिस्टेंट डायरेक्टर काम कर रहे थे। I on izišao iz svoje kuće da ide u kancelariju. तो वाकया इनका इस तरह है, Bio je jedan uski prolaz 19 जुलाई की सुबह को 8:15 बजे हस्बे मामूल i u tom prolazu često bi dolazio iz banke auto i odatle ga vozilo. Međutim, bili su tu neki napadači i oni su ga tu napali u tom uskom prolazu, tako da je on na mjestu umro. Inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. 11 godina on je bio predsjednik lokalne oblasti i ispunjavao je ovu dužnost. Prije toga je bio predsjednik omladinske organizacije Ghulam Ahmadija u istoj oblasti, Zaim Halka još jednoj oblasti. I služio je džematu. Bio je vrlo lijepog ponašanja i vrlo fina osoba. Svi ljudi su imali dobro mišljenje o njemu. Stanje u Rangitown je vrlo kritično. Oni pravi kampanje protiv džemata i stavljaju na zidove prate s propagandom. On je bio vrlo hrabra i odlučna osoba, bio je Musi Allahovom milošću. Neki neahmedi došli su da izraze saučešće i rekli su vrlo dobro mišljenje o njegovom moralu. Mnogo puta on je dolazio na dželsu ovdje i kuća gdje su boravili, oni spominju, gdje je boravio spominje. On ponašao se kao domaćin za druge goste. Bio je vrlo skromna osoba. On bi čistio cipele i svoje i drugih ljudi. Kad bi čistio svoje cipele, očistio bi drugim ljudima. Jedan kad je došao, cipele su mu bile oblatnjave. Ujutru kad su ljudi vidjeli svoje cipele, vidjeli su da su, i drugi ljudi su bile prljave. Ujutru kad je vidjeli su, bile su sjajile se, on je očistio svima cipele. Bio je vrlo skromna osoba, on nije imao nikakvih potomaka. Njegova žena kaže, on je mene pazio na takav način da ja mislim kao da mi čak i roditelji nisu dali toliko utjehe kao on, da Allah uzdigne položaj ove osobe i da ovi dani teškoće prođu u Pakistanu. Kao što sam rekao, Huzur kaže, mi trebamo posvetiti puno više pažnje dovama, pogotovo u toku Ramazanu, pogotovo sa ovim u vidu da Allah dželešanuhu otkloni ove teškoće u Pakistanu. Druga dženaza je Sahibzada Mirza Hafiz Sahib, koji je bio sin Hazreti Kalifatul Mesih II. 56 godina je imao. Između 14. i 15. jula u noći on je umro. On je bilo potomak Hazreti Umi Nasir.
वतन से ही पैदा हुए थे। On je bio vrlo mehkog govora i vrlo ljubazan prema ljudima. Poslije Maulvi Fazl, Hazrat Muslim Maud ga je odredio za služenje u sindiketu i on je nastavio na toj dužnosti. Kada je završio, započeo je svoj posao, neki biznis. Njegova veza sa kalifatom bila je vrlo duboka i on je redovno meni pisao i pokazivao je vezanost i odanost i iskrenost prema džematu, da Allah uzdigne njegov položaj i da mu oprosti. Kao što sam rekao, poslije džume namaza ja ću klanjati dženazu namaz za ove osobe. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.